Dobro vam večer, ja sam Adnan Ćebić. Iz večerašnjeg dnevnika izdvajamo. Za projekte i aktivnosti 18 nevladinih organizacija iz budžeta grada Tuzla je izdvojeno više od 2,5 miliona maraka. Podrška u smislu sufinansiranja sigurne kuće za žene i djecu žrtve nasilja u porodici je jako značajna, budući da mi nikada ne možemo predvidjeti koliko ćemo na godišnjem nivou imati smještenih žrtava. Uspješna godina za javno komunalno preduzeće Komunalac, veće plate radnicima. Plata radnika u Komunalcu je povećana u iznosu 20% u tom zajedničkom dijelu, dok su plate recimo NK radnika raste od 30 do 40%. Preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla u izgradnji cjevovoda u Dobrnji. Pa, normalno u zimskom periodu se pojavljuje više kvarova, ali da smo zadovoljni jesmo. Bogat sportski vikend pred nama. Košarkaši Slobode dočekuju ekipu Mladosti. Pratite dnevnik. Iz budžeta grada Tuzla izdvojena su sredstva u iznosu od 2 miliona i 610 hiljada konvertibilnih maraka za 18 nevladinih organizacija usmjerenih na oblasti socijalne i zdravstvene zaštite, ljudskih prava, prevencije nasilja nad ženama, brige za osobe treće životne dobi, djecu, mlade i osobe sa invaliditetom, napuštene životinje kao i oblasti kulture i sporta. U Gradskoj upravi Tuzla upriličeno je potpisivanje ugovora gradonačelnika Lugavića sa predstavnicima tih organizacija. Dodatna sredstva iz budžeta grada Tuzla su ove godine izdvojena za udruženje Vive žene Tuzla. Voditeljica sigurne kuće ističe da je veoma važno što je grad prepoznao važnost povećanja finansijskih i planiranih sredstava u budžetu za ovo udruženje koje igra značajnu ulogu, ne samo na području Tuzlanskog kantona, nego i cijele Bosne i Hercegovine. Podrška u smislu sufinansiranja sigurne kuće za žene i djecu žrtve nasilja u porodici je jako značajna, budući da mi nikada ne možemo predvidjeti koliko ćemo na godišnjem nivou imati smještenih žrtava i posebno je značajno, evo, ako govorimo iz pozicije protekle godine, gdje smo imali najveći broj žrtava koje su smještene u sigurnu kuću otkako postoji sigurna kuća. Grad Tuzla već četvrtu godinu zaredom financijski podržava i udruženje Novi horizonti Tuzla. Naša djeca, odnosno oboljeli od dijabetesa tipa 1, napokon žive život sa manje boli zahvaljujući ovoj financijskoj podršci i tome što iznos financijskih sredstava neophodan za kupovinu senzora za bezbolno i kontinuirano mjerenje šećera u krvi namirujemo ovim sredstvima iz budžeta grada Tuzla. Dodatna sredstva osigurana su i za organizaciju Koraci Nade, Merhamet, Crveni križ te Udruženje penzionera. Grad Tuzla je jedini koji iz budžeta podržava organizaciju Koraci Nade, a pored toga novina je i da će se ove godine izdvojiti sredstva za nabavku narukvica za dementne osobe. Putem Crvenog križa i sredstava koja odvajamo iz budžeta će se izvršiti nabavka narukvica, dakle za dementne osobe, tako da budemo humani u tom pogledu, da znamo gdje se one nalaze, da ne bi, ne daj Bože, došlo do onih neželjenih ili najneželjenijih posljedica kada oni odu od kuće, a ne znaju gdje se nalaze. Gradonačelnik ističe da kroz budžet grad Tuzla pokazuje svoju empatiju prema svim građankama i građanima, kao i spremnost da naprave što bolji kvalitet života kroz pomoć onima kojima je to potrebno. Dobre vijesti stižu za putnike iz Tuzle i Bosne i Hercegovine. Sa međunarodnog aerodroma Tuzla 5. marta bit će organizovan prvi let za Istanbul, aviokompanije Lumivings, potvrđeno je iz Tuzlanskog aerodroma. Kako navode, aviolinija će biti uspostavljena već tokom zimskog reda letenja, a planirani letovi će se obavljati 2 puta sedmično, utorkom i nedjeljom. Putnici od sada sa ovom aviokompanijom iz Tuzle mogu letjeti na 6 destinacija.
Gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić uručio je direktoru Doma zdravlja Samiru Mačkoviću ključeve novog sanitetskog vozila nabavljenog za potrebe službe hitne medicinske pomoći. Sredstva za vozilo, čija je vrijednost 170.000 konvertibilnih maraka, osigurana su iz budžeta grada, a shodno zakonu o zaštiti i spašavanju ljudi i materijalnih dobara. Sanitetsko vozilo, koje je pogodno za sve terene, opremljeno je kompletnom opremom intenzivne medicinske njege. Osim što imamo stručne ljude u službi hitne medicinske pomoći, bez opreme je teško raditi. A ovakvim jednim vozilom koje je opremljeno veoma savremenom opremom, sam siguran da će naša služba hitne medicinske pomoći još kvalitetnije raditi, da ćemo sigurno na ovakav način doći brže do pacijenata i spasiti veliki broj života. A ima li išta humanije i išta bolje od spašavanja barem jednog života, a kamoli dosta života u budućem periodu. Mi se možemo pohvaliti da je naš vozni park zaista jedan od najboljih voznih parkova u BiH što se tiče samih sanitetskih vozila, kvaliteta, opreme i ostalo. Ona može zadovoljiti sadašnje potrebe. Pošto mi imamo isto tako nekakve nove planove vezane za još dva punkta, da onda svakako treba više vozila. Za javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla 2023. godina bila je uspješna. Posebno jer je to godina kada su dobili novu opremu u svom voznom parku i jer su plate radnicima znatno veće. Novina u ovoj godini je što će korisnici usluga račune moći dobiti putem e-maila. Prošla godina za javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla bila je i više nego uspješna, tvrde iz ovog preduzeća. Razlog tome je odluka gradskog vijeća o korekciji njihovog cjenovnika, čime su cijene komunalnih usluga porasle, a zbog čega je preduzeće napredovalo u svakom pogledu. Uspjeli smo nabaviti, što je izuzetno bitno, određen broj voznih jedinica za naše radne jedinice koje su na terenu. Moramo također napomenuti da smo već sad uspjeli obezbijediti određena sredstva za nabavku dodatne opreme i određenog broja novih voznih jedinica. A neke od njih uspjeli smo vidjeti na tuzlanskim ulicama, ali i na gradskom trgu. Osim novih vozila koja su obogatila vozni park tuzlanskog komunalca, u ovoj godini došlo je i do povećanja plata radnicima. Radi se o povećanju pojedinačnih i kolektivnih plata, ističu iz tuzlanskog komunalca. Plata radnika u komunalcu je povećana u iznosu 20% u tom zajedničkom dijelu, dok su plate recimo NK radnika rasle od 30 do 40%. To su, znači, 40% su dobili radnici koji su imali najnižu platu i to su neka povećanja od nekih 220-250 maraka. Sada se, kažu, mogu pohvaliti time da su najniže plate u ovom preduzeću veće od 619 konvertibilnih maraka, koliko sada iznosi minimalna plata u Federaciji Bosne i Hercegovine. Osim toga, došlo je i do povećanja radne snage. U prethodnoj godini smo imali jako puno posla, bili smo angažovani na dosta terena. Samim povećanjem aktivnosti smo i primili i određen broj radnika. Tako da smo uspjeli da odgovorimo na sve zadatke i nadamo se u budući da ćemo uspjeti. Ono što je novina, kako kažu iz ovog preduzeća, jeste što će korisnice njihovih usluga račune moći dobiti putem e-maila. Početak nove godine bilježi i početak izvođenja novih radova javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, što podrazumijeva sanaciju, ali i unapređenje vodovodne mreže u Tuzli. Osim toga, planirana je izgradnja cjevovoda u naselju Dobrnja, što bi svim građanima ovog naselja omogućilo čistu i pitku vodu. Iako su generalno zadovoljni stanjem vodovodne mreže, te građani Tuzle imaju uredno vodosnabdijevanje, povremeni prekidi neminovni su, što zbog planiranih radova, što zbog kvarova.
Radnici javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija spremni su da reaguju u oba slučaja, tvrde iz uprave preduzeća, ističući da se obično radi o manjim kvarovima čija je sanacija brzo završena. Do vodosnabdjevanja, odnosno prekida vodosnabdjevanja, dolazi zbog kvarova. To je jedno. A druga stvar, nisu to česti prekidi, znači bio je jedan veliki kvar na južnoj saobraćajnici gdje je bio kvar na cijevi velikog profila, na mjestu gdje se ukrštava sa drugim cijevima i drugim instalacijama, tako da je samo otklanjanje trajalo 2 dana. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija trenutno polaže 2 cjevovoda u dužini od 1600 metara u naselju Dobrnja s ciljem da se ovo postrojenje pripoji sistemu javnog vodosnabdijevanja, što će omogućiti domaćinstvima sigurniji način vodosnabdijevanja, odnosno potpuno fizički i hemijsku ispravnu vodu u svakom momentu. Preko 3000 kontrola, što fizičko-hemijski, što bakteriološki, se vrši od strane vodovoda dnevno 5-6 mjesta, na 5-6 mjesta od izvorišta do cjevovoda, transportni do krajnjih korisnika, zatim radi Zavod za javno zdravstvo kantona i Federalni zavod, tako da toliko je kontrola da prvi zadatak javno komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija da bude voda sigurna za konzumiranje. Tuzlanke i Tuzlaci sjećaju se perioda redukcije vode u Tuzli, stoga ih je većina zadovoljna radom preduzeća Vodovod i kanalizacija. Pa ne znam, ovdje na Slatini nije bilo problema u zadnje vrijeme, tako da sam zadovoljan. Pa zadovoljan sam prilično što se tiče ovdje. Da li ste primijetili kvarove? Pa normalno u zimskom periodu se pojavljuje više kvarova, ali da smo zadovoljni jesmo. U tekućoj godini preduzeće Vodovod i kanalizacija planira realizovati još nekoliko aktivnosti. Jedna od njih je izrada projektne dokumentacije za snabdijevanje vodom naselja u sjevernom dijelu grada koja nisu u sistemu vodosnabdijevanja. Očekuje se i objavljivanje tendera kako bi se stvorili uslovi da cijeli grad bude na istoj vodovodnoj mreži. Prema kalendaru značajnih datuma Islamske zajednice Bosne i Hercegovine, prvi dan Ramazana je 11. marta, a prva teravija 10. marta, kada sa akšamskim vremenom nastupa mjesec Ramazan. Mjesec Ramazan je mjesec obaveznog posta za sve punoljetne i zdrave muslimane koji nisu na putu. Prvi dan Ramazanskog bajrama je 10. aprila. U nastavku dnevnika prelistavamo web portal rtvslon.ba, a ovo su neke teme o kojima možete čitati. Među najčitanijim vijestima sa portala je vijest policijski službenici u akciji u Tuzlanskom kantonu pronašli bombe, municiju i drogu. Na portalu možete čitati da je smanjen broj nezaposlenih u Bosni i Hercegovini. Iz rubrike vijesti izdvajamo i da je počeo rad na strategiji o sigurnosti pravosuđa u Bosni i Hercegovini. Na portalu možete pronaći i vijest Savremena umjetnička škola Tuzla, objavljen konkurs za upis učenika u prvi razred. Na osnovu plana rada za 2024. godinu javno komunalno preduzeće Panonika d.o.o. Tuzla u ponedjeljak 5. februara kreće sa prodajom sezonskih ulaznica po akcijskim cijenama za period 90 dana predstojeće ljetne sezone na Panonskim jezerima. Kupovinom sezonskih ulaznica po akcijskim cijenama u periodu februar-mart ostvaruju se pogodnosti i uštede u prosjeku od 31% u odnosu na kupovinu po redovnim cijenama sezonskih ulaznica, a pogotovo znatne uštede u odnosu na kupovinu dnevnih ulaznica, navode iz ovog preduzeća. Pripremili smo vam u dnevniku i blok vijesti iz sporta. U okviru priprema za proljetni dio prvenstva, fudbaleri Slobode u nedjelju 4. februara igraju utakmicu protiv ekipe iz Gornjeg Rahića. Utakmica se igra na stadionu Tušanj sa početkom u 13 sati, a navijači i simpatizeri na raspolaganju će imati zapadnu tribinu, dok će pristup sjevernoj tribini biti onemogućen zbog izvođenja tehničkih radova. Utakmica će poslužiti i kao provjera Tuzlacima prije bitne utakmice u osmini finala Kupa Bosne i Hercegovine, kada igraju protiv ekipe Sarajeva.
A košarkaši Slobode u subotu igraju posljednju domaću utakmicu prije pauze. Na parketu Mejdana u 19 sati dočekuju ekipu Mladosti iz Mrkonjić grada. Iz tabora crveno-crnih ističu da nemaju problema s povredama u ekipi, što predstavlja olakšavajuću okolnost. Sloboda zauzima treće mjesto na ligaškoj tabeli sa 3 boda više od osmoplasirane Mladosti, koja ima 22 boda iz 15 kola. Prije 7 dana igrali smo taj, kako neki kažu, vječiti derbi protiv Bosne. Utakmica je bila na 2-3 lopte. Mislim da smo pokazali da u ovom momentu možemo se nositi sa svim ekipama, tako da očekujem da će se ekipa u narednom periodu dizati. Momci jedva čekaju da istrče na teren i da opravdaju tu neku ulogu, što kaže, blagog favorita ili vrlo bitna utakmica za nas i pobjeda jedina koja dolazi u neki opticaj da bi se sigurnije uključili u tu Ligu 6. Tražimo, što kaže, povratak u pobjedničke vode sa jednom dobrom energijom, dobrim fokusom na svaku loptu, na svaki posjed, tako da ako to sve ispoštujemo što radimo cijele sedmice na treninzima i to proizvedemo na teren, subotu na utakmici, da ne bi trebalo biti problema protiv ekipe Mladosti. Rukometaši Slobode su zimsku pauzu iskoristili da se što bolje pripreme za predstojeće takmičenje u Evropi i Bosansko-Hercegovačkoj ligi. Redove crveno-crnih pojačao je Nikola Grubić, 24-godišnjak koji igra na poziciji desnog beka. Grubić dolazi iz rukometnog kluba Crvena zvezda, nastupao je još za Luksemburg, Ohrid iz Makedonije, Dubočicu, a igrao je i 4 sezone u Partizanu. Slijedi nam najava planskih isključenja električne energije. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 4.2. nedjelja na području grada Živinice u naseljima Ciljuge, Hrastik, Bašigovci Kop, Novi Grad, Poslovna zona i Novi Grad A u vremenu od 11 do 13 sati. Grada Gračanica u naseljima oko puta za terme Donja Orahovica, Riječica, Karići, Bajići, Rijeka, Kačanik, Kulići, Turkovići i mjesna zajednica Gornja Orahovica u vremenu od 8 do 8.30 i od 15.30 do 16 sati. Saznajte u dnevniku i kakvo nas vrijeme očekuje narednih dana. U Bosni i Hercegovini bilo je pretežno oblačno vrijeme. Maksimalna temperatura u Tuzli bila je 7 stepeni Celzijusa. A sutra se očekuje 13 stepeni. Ovo su temperature zabilježene u ostatku kantona. Sutra od 7 do 11 stepeni Celzijusa. U drugim dijelovima Bosne i Hercegovine temperature su se danas kretale od 9 u Brčkom do 14 u Neumu. Sutra jutro umjereno do pretežno oblačno, uz postepeno razvedravanje tokom dana. I narednih dana slične vremenske prilike. Opća slika postepeno će se popravljati. Nakon prohladnog jutra sa porastom temperatura većina populacije bit će boljeg raspoloženja, a tegobe kod osjetljivih osoba neće biti suviše jake. I toliko u dnevniku. Hvala vam za pažnju. Ostanite i dalje uz naš program.